Javno komunalno preduzeće Putevi Raška je u prvih 9 meseci ove godine ostvarilo ukupne poslovne prihode u iznosu od 117 miliona 541.000 dinara, od čega su 116 miliona 271.000 dinara prihodi od prodaje i usluga, a drugi poslovni prihodi iznose 1 270 000 dinara. Ukupni rashodi za ovaj izveštaj iznosili su 95 miliona 538 hiljada dinara. Ostvareni neto dobitak je 18 miliona 959 hiljada dinara, što je znatno više od planiranog, a osnovni razlog za to je znatno veći prihod od parking servisa u turističkom centru Kopaonik, kao i veći prihodi po osnovu zimskog održavanja puteva i ulica u turističkom centru Kopaonik. U sam izveštaj je koncipiran da možete po sektorima da vidite sve što se realizovalo u preduzećima u navedenom periodu. Najpre tehnički sektor, gde su navedene aktivnosti koje obavlja tehnički sektor, prvenstveno po pitanju održavanja naših opštinskih i lokalnih nekategorisanih puteva i ulica, zatim održavanje javne rasvete i održavanje javnog zelenila. Također, svi ti radovi su navedeni i po lokacijama gde su izvođeni. Što se tiče parking servisa, u izveštajnom periodu dali smo podatke koliko smo prihodovali sa u sektoru parking servis. I ukratko, što se tiče samog grada Raška, u izveštajnom periodu prihodovali smo 7 miliona i 600.000 dinara, dok u turističkom centru Kopaonik smo prihodovali 27 miliona 900.000 dinara, što u zbiru daje 35 miliona 500.000 dinara. Nakon ovih podataka dostavili smo izveštaj i ekonomske pokazatelje za celo preduzeće u periodu januar-septembar tekuće godine, gde može da se vidi da su naši prihodi bili 117 miliona 800 hiljada dinara, rashodi su nam 95 miliona 500 hiljada dinara, što na kraju daje neto dobit od 19 miliona dinara. U skladu sa raspoloživim sredstvima i usvojenim budžetom opštine Raška, usvojen je i program poslovanja sa programom korišćenja subvencija javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška. Ono što je vrlo bitno u programu poslovanja jesu zapravo planirani finansijski pokazatelji za 2023. godinu i siguran sam da ćete se složiti sa mnom da i ove godine, posebno u narednoj 2023. godini, teško je i planirati kako prihode, tako i rashode. Znači, mi smo radili naš finansijski plan, s tim da uvek ostaje rezerva zbog poremećaja tržišta u pre svega po pitanju nabavke naftnih derivata, mislim na gorivo, mislim na ulja maziva, zatim servisiranje mašina, rezervni delovi, sve su to velike stavke koje utiču na poslovanje preduzeća, tako da nije isključeno i da početkom godinu, prva tri meseca, budemo morali da menjamo program poslovanja zbog ovih finansijskih pokazatelja. U svakom slučaju, mi smo sada planirali da nam prihod preduzeća za 2023. godinu bude 179 miliona 800 hiljada dinara. Negde oko 80% ovog prihoda preduzeće ostvaruje na osnovu ugovora sa lokalnom samoupravom, odnosno sa opštinskom upravom. Ostalih 20% prihoda ostvarujemo na osnovu usluga koje vršimo trećim licima. Planirani rashod je 177 miliona 880 hiljada dinara, što daje neku bruto dobit od 1 918 hiljada dinara. U 2022. godini imali smo projektovanu mnogo veću dobit nego što je i realno bit će na kraju godine mnogo veća nego što je projektovana za 2023. godinu, a to je upravo iz razloga što nismo hteli da rizikujemo da planiramo veće prihode, da ne bi tokom godine posle imali problema. Što se tiče radnika, u 2022. godini imali smo 29 stalno zaposlenih, takođe u 2023. godini planiramo 29 zaposlenih. Pored toga, mi negde imamo angažovano između
trenutno između 20 i 25 radnika, a na osnovu raznih ugovora, a naredne godine planiramo između 25 i 30, što svakako zavisi od odobrenja koje dobijamo od nadležnog ministarstva za upošljavanje radnika po raznim ugovorima. Naše usluge sve koje fakturišemo po važećem cenovniku koji je usvojila Skupština opštine Raška. Što se tiče planiranih nabavki za 2023. godinu, mi smo planirali da te nabavke budu u iznosu od 77 miliona 100 hiljada dinara i to su javne nabavke na koje se sprovode na osnovu zakona o javnim nabavkama i takođe na osnovu zakona o takozvanim internim javnim nabavkama. U 2023. godini planirali smo shodno situaciju u kojoj se nalazimo, nismo želeli da planiramo neke veće investicije, planirali smo samo jednu veću investiciju u pitanju nabavka nove građevinske mašine u vrednosti od 10 miliona dinara. Odbornici Skupštine opštine Raška su usvojili i izveštaj o stepenu realizacije programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Raška. Tokom trećeg tromesečja u ovom javnom preduzeću nastavljen je pozitivan trend u poslovanju, bez obzira na navedene rizike, ali se očekuje njihov povećan uticaj u daljem periodu. Ono što treba istaći u svakom slučaju da je javno-komunalno preduzeće radilo po programu poslovanja, po planu i programu čiji su ciljevi zacrtani još programom za 2022. godinu. Ono na što mogu da skrenem pažnju, to je da smo zbog nastalih problema u povećanju cena morali u toku ovog perioda da pribegnemo i mi povećanju cena naših usluga, prevashodne vode i smeća. Inače, preduzeće je poslovalo stabilno i nije bilo rizika za nabavku i za isplatu prema dobavljačima, prema radnicima, bilo za lične dohotke ili bilo kakva druga izdavanja. Ono na što bi vam skrenuo pažnju, da je poslovni dobitak dosta veći u odnosu od planiranog, ali uzrok tog odstupanja je zato što je subvencije kompletne su prenete ranije, znači pre i odnosi se na celu godinu, a i amortizacija koja se vrši na kraju godine. Oni koji se bave time znaju da amortizacija se obračunava jednom godišnje na kraju godine, tako da će doći do usklađivanja između plana i stvarne realizacije. Prihodi i rashodi u javnom komunalnom preduzeću Raška za 2023. godinu planirani su na osnovu očekivanog obima aktivnosti u narednoj poslovnoj godini. U skladu sa tim parametrima planirana je i struktura zaposlenih, eventualna kreditna zaduženost, nabavke i plan investicija. U programu poslovanja akcenat se baca na snabdevanje stanovništva pitkom vodom, prikupljanje i distribucija otpadnih voda, održavanje komunalne higijene, pijačne usluge, organizovanje prevoza i sahranjivanje, usluge zoohigijene i obavljanje delatnosti iz interesa u oblasti stanovanja, javnog stanovanja. Dalje smo u obrazloženju naveli zakonske okvire, odnosno zakone po kojima komunalno preduzeće deluje i radi. Vizija javnog komunalnog preduzeća je da bude ugodno i uspešno preduzeće za obavljanje poverene mu delatnosti, koje finansijski nezavisno posluje kroz primjenu najbolje prakse kako u oblasti vršenja usluge, tako i u oblasti investicije, zaštite životne sredine i okoline. Tamo smo dalje naveli organizacionu strukturu preduzeća, koga zanima može da pogleda kompletnu strukturu od nadzornog odbora do svakog radnog mesta. Analiza poslovanja, znači ponovo ponavljamo, u analizi poslovanja akcenat je na preradi i snabdevanju građana čistom pitkom vodom i prerade otpadnih voda prevashodno u PPOV Rvati. Ono na što bi skrenuo pažnju da trenutno kapacitet tog postrojenja se koristi sa svega 50%, tako da
je u budućnosti to neki zadatak na kome bi se stremilo da se poveća procenat prerade tih voda. Oblast komunalne higijene, čišćenje ulica, odvoženje otpadnih na deponiju, otpada na deponiju, održavanje groblja, to su sve planovim programom postavljeni ciljevi. Ključne aktivnosti su nabrojene za postavljanje tih ciljeva, kvalitetno i vršenje svih usluga, kontrola i otkrivanje nelegalnih priključaka, po mogućnosti zamjena kritičnih delova dotrajalih instalacija, da nam se ne bi desilo i da nam se ne dešava eventualna nestašica. Iz rizika poslovanja, ono na što bi vam skrenuo pažnju, da je javno komunalno preduzeće naročito zavisno od energenata, tako da dosta će poslovanje zavisiti od cijene prevashodne električne energije, naravno nafte i naftnih derivata. U delu planiranih nabavki predvideli smo 230 miliona, od toga 118 miliona za usluge i 112 miliona za, odnosno izvinjam se, za dobra 118 miliona, a za usluge 112 miliona. Planom investicija predvideli smo 18 miliona nabavku jednog vozila cisterne fekalne, pošto postojeća je stara, mislim, preko 33 godine i već ne može tehnički da ispuni zadatke i uslove koji su postavljeni kod nas, a znamo da je kopaonik tamo dosta bitan i da je to vozilo neophodno da bude gotovo svakodnevno prisutno na kopaoniku.